U prvih šest mjeseci na mjestu izvršenja krivičnih djela uhvaćen je 41 počinilac, što je skoro tri puta više nego u prvom polugodištu prošle godine, izjavio je šef odsjeka za privredni kriminalitet Aleksandar Zeković. Po nepoznatom počiniocu prijavljeno je ukupno 213 krivičnih djela ili 44,56%, od čega je ukupno rasvijetljeno 127 ili 59,62%. Od čega 12 iz prethodne i 115 iz ove godine. Nadležnim tužilaštvima podnesena su ukupno 402 izvještaja o izvršenom krivičnom dijelu protiv 431 lica, među kojima je 128 povratnika i 16 maloljetnika. U šestomjesečnom periodu otkriveno je 38 krivičnih dijela privrednog kriminaliteta, od čega 18 u vezi sa obmanom pri dobijanju kredita ili drugih pogodnosti. Krivična djela sa težom posljedicom u prvih šest mjeseci karakteriše manji trend rasta za 16,2% i to svih prijavljenih djela te odsustvo krivičnog djela ubistva u pokušaju i silovanja. Bitno je istaći da je rasvjetljenost krivičnih djela sa težom posljedicom na zadovoljavajućem nivou od 79,6%, gdje su najbolji rezultati ostvareni kod krivičnog djela razbojništva. Najveći broj krivičnih djela sa težom posljedicom je registrovan na području Istočne Ilidže 10, po 4 razbojništva i neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i 2 iz skupine ostalih, Pale 7, 4 iz zazivanja opšte opasnosti i 3 iz ostalih. Načelnik sektora uniformisane policije Branimir Šehovac rekao je da se u prvih šest mjeseci dogodilo 246 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, u kojima je registrovan 361 prekršaj, što je za 20% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Šehovac je naveo da se u prvom polugodištu dogodilo 465 saobraćajnih nezgoda, što je za 6% manje u odnosu na isti period prošle godine, u kojima je smrtno stradalo 6 lica, teže povrijeđeno 28, a lakše 92. Kada je u pitanju oblast kriminaliteta, ja ću se dotaći samo u jednom segmentu te oblasti, a to je da su radnici uniformisane policije u proteklom periodu, dakle za šest mjeseci, pronašli i oduzeli 22 putnička motorna vozila koja su bila predmet ili krivičnog djela, odnosno carinskog prekršaja, ili krađe u ranijem periodu ili iz drugih razloga, kao i krađa na području kantona Sarajeva. Osim toga, kao i u proteklih nekoliko godina, bilježimo dobre, odnosno najbolje rezultate kada su u pitanju krađa putničkih motornih vozila. U proteklih šest mjeseci imamo prijavljenih 9 krađa putničkih motornih vozila, od toga smo 4 vozila pronašli i vratili vlasnicima, a 3 krivična djela smo rasvijetlili. Centar javne bezbjednosti provodi od 1. jula do 31. avgusta dvije mini ljetne kampanje Ne brže od života i ne dozvolite lopovu da ljetuje u vašem domu, koje se odnose na bezbjednost saobraćaja, odnosno na zaštitu imovine, a koje organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske u saradnji sa policijskom misijom Evropske unije.